Gospodine Ćiriću, sutra je dan vašeg preduzeća. Evo da kažemo ukratko, s obzirom da eto, obeležavate godišnjicu, vanredne su okolnosti, na koji način i kako se radi ovih dana? Da, kao što ste rekli, sutra je 1. april, dan javno komunalnog preduzeća Gradskog plana. Ja bih zamolio samo da iskoristim priliku da svim zaposlenima u javno komunalnom preduzeću Gradskog plana čestitam ovaj dan, da kažem da smo i ove grejne sezone uradili dobar posao, ali eto, ovaj dan očekujemo nekim malo promijenjenim okolnostima u okolnostima vanrednog stanja, kada smo mi kao preduzeće realizovali broj radnika, ali naravno sve svoje obaveze završavamo na vreme. Ova grejna sezona se primiće kraju, onako tako kao što smo mi želeli, i tako će i biti do kraja grejne sezone, a treba i duže, što počne temperatura, da ćemo i dopustiti. Veoma je važno da se plaćaju računi kako biste mogli da neometano radite i imate likvidnost. Kakva je tu situacija? Što se tiče plaćanja računa, situacija je otežana ne samo u smislu da građani stegavaju da plaćaju svoje obaveze, ja sam potpuno zadovoljan. Ljudi takvi su glave, a zbog sprečavanja širenja virusa COVID-19 ukinut je rad na šalterima i raznim strankama, tako da smo mi poslovali ovaj zaključak i preporuku vlade Republike Srbije i sve šalteri zatvorili. Međutim, postoji drugi način plaćanja računa prema gradskoj plani, a to je plaćanje računa preko pošte ili poslovnih banaka koji dalje rade. Drugi način je elektronsko plaćanje za one ljude koji to imaju instalirano. I treći način koji razvijamo ovih dana, a to je saradnja sa upravnicima stambenih zajednica koji većina njih nam je izašla u susret i oni vode računa o stanarima u svojim zgradama. Oni će ih posjetiti, ali smo svakodnevno u kontaktu sa njima i organizovat ćemo eto, i na taj način naplatu računa kako bi omogućili nesmetanu naplatu plane do kraja grejne sezone. Zvanično još 15 dana se radi, ali vi ste ipak u pripravnosti i nadalje. Tako je, zvanično grejna sezona se završava 15. aprila i imamo obavezu prema odluci o uslovima i načinu snabdevanja neku vrstu pripravnosti i to početka maja, odnosno 3. maja. Međutim, iskustvo kaže da i nakon tog perioda može doći do pada spodnje temperature. Mi smo spremni u svakom slučaju, ja samo da posjetim građane da je prošle godine, recimo 7. maja, bilo je do 7. hladno, da smo mi jedno od retkih toplana koje je odlukama pokrenula sistem grejanja, tako da je i u maju mesecu stanovi naši koristili za bilicu toplu. Trudit ćemo se da završimo ovu grejnu sezonu, ako treba produžit ćemo i pripravnost. Građani ne smiju da primaju svoje gradske toplana, preadovat ćemo svakom.